Oni su se podijelili i zna se u tužiloštvu ko pripada kojoj političkoj opciji, zato sam ubijeđen da se neće ništa dogoditi sa predmetom protiv Bakira Izetbegovića i Sakiba Softića, zato što su ušli u političke dilove, rekao je ministar bezbjednosti BiH Dragan Mektić, komentarišući predmet koji je tužiloštvo pokrenulo protiv Izetbegovića i Softića. U BiH ništa ne funkcioniše, kaže ministar bezbjednosti. Na početku konferencije za novinare komentarisao je rad pravosuđa i prijetnje koje su upućene na njihov račun, kazavši da se uopšte ne radi o prijetnjama. Našli neku Facebook grupu, tamo neku nevladnu organizaciju, osmislili priču da im se prijeti što su oni tako nepokolebljivi u toj svojoj borbi, ušlo tužilaštvo u čitavu tu priču i napravili čitav problem, ogroman problem koji se u medijima vrti ovdje 5-6 dana. Nevjerovatna priča, nevjerovatna spletka i onda pokuša tu da uvuku Ružica Jukić i mene, mada je ona za mene totalno marginalna, beznačajna. Ja je ne vidim u pravosudnom sistemu. I mislim da ona ničemu ne može doprinijeti, ali nažalost kvari, može kvariti i kvari. Nektić je sa novinarima podijelio i informaciju da je i protiv njega formiran slučaj po anonimnoj prijavi zbog nepotizma i zloupotrebe položaja. Piše da sam dozvolio da Nizam Izet zaposli svoju suprugu u Agenciji za rad BiH, ko mene pita ko će primiti koga. Ali oni formiraju predmete, u tekstu nema kvalifikacije djela, rekao je Nektić.